Dobar dan, poštovani gledaoci u vijestima TV1. Proces formiranja vlasti, ubrzanje puta Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji te izjave koje udaraju u korijen Dejtonskog mirovnog sporazuma obilježile su period od 21. oktobra prošle do 21. aprila ove godine. Naveo je to u izvještaju pred Vijećem sigurnosti UN-a visoki predstavnik u našoj zemlji Valentin Incko. Ovaj period je, kaže, bio pun izjava iz Republike Srpske kojima se poziva na odcjepljenje od Bosne i Hercegovine. Izvještaj pred Vijećem sigurnosti visoki predstavnik u BiH je iskoristio da ponovo podcrta činjenicu da entiteti nemaju pravo na odvajanje od Bosne i Hercegovine, te da je suverenitet i teritorijalni integritet zemlje garantovan brojnim međunarodnim i domaćim pravnim aktima. Deklaracija usvojena u Narodnoj skupštini Republike Srpske, kojom se najavljuje nepoštivanje eventualne odluke Ustavnog suda BiH o neustavnosti entitetskog zakona o praznicima, također pod veliki upitnik stavlja predanost vlasti u Republici Srpskoj da poštuju okvirni mirovni sporazum onda kada odluče da im to ne odgovara. Deklaracija zabrinjavajućim čini brojna polja u Bosni i Hercegovini, a ne samo eksplicitno odbijanje provedbe odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kao vrhovnog autoriteta, čije odluke su konačne i u skladu sa članovima Ustava Bosne i Hercegovine i mirovnog sporazuma. Deklaracija predstavlja i neprihvatljiv politički pritisak na Ustavni sud Bosne i Hercegovine. HNS također je u svoju deklaraciju koja poziva na ustavne promjene i teritorijalnu reorganizaciju Bosne i Hercegovine. Incko u izvještaju Vijeću sigurnosti ukazuje i na kontinuirano napuštanje sjednica Državnog zastupničkog doma od zastupnika SNSD-a, ali i na kratku blokadu rada Doma naroda koji su uzrokovali članovi iste stranke. Periodom su dominirali i napori na ubrzanju puta Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji, navodi se u izvještaju. Očekuje se da sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Europske unije sa Bosnom i Hercegovinom na snagu stupi 1. juna. Budući napredak u provedbi reformi na koje se vlasti obavezale, BiH može očekivati pogodnosti koje SSP donosi. Vlast se suočava sa izborom da zajedno naprave promjene koje građani zahtijevaju ili da izazivaju krize koje skreću pažnju građana sa realnih problema. Napredak postoji i na polju registracije perspektivne vojne imovine na Bosnu i Hercegovinu, istakao je Incko. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine zatražilo je od državnog pravobranilaštva da inicira registraciju imovine na Bosnu i Hercegovinu. Pravobranilaštvo očekuje potvrdu zahtjeva od kompetentnih tijela kako bi okončalo registraciju perspektivne vojne imovine. Pohvalio je Incko produktivnu atmosferu u kojoj rade novi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali i rad novog saziva Vijeća ministara, koje je, ističe, donijelo budžet, ubrzalo provedbu euroatlantskih pitanja te podržalo ekonomski rast. Navedeno je i da je Republika Srpska bila prvi nivo vlasti koji je dobio novu vladu nakon izbora, a koja je kao prioritet postavila rješavanje ekonomskih problema kroz usvajanje paketa reformskih zakona. Na izvještaj Valentina Incka reagovali su Mladen Ivanić i Milorad Dodik. Mogu sam da se uputim na sve ono što sam rekao Incku o jednom ispraznom faktoru koji ovdje pokušava da očuva upravo svoje jednostavni pristup i nastavlja da djeluje na taj način. Visoki predstavnik bi trebao da učuti prije svega i da odgovori na stalne pitanja koje mi njemu postavljamo. Zašto su nam oteli nadležnost, zašto to ne vrati? Godinama već Incko tamo isprazno podnosi izvještaje bez ikakvih zaključaka Savjeta bezbednosti. Tako će biti i ovaj put. To pokazuje njegovu nemoć i pokazuje da ne može da prođe sa lažima i sa onim što on nameće ili pokušava da nametne svijetu kao tako. Hoću da kažem da je deklaracija Narodne skupštine koja upozorava na implikacije mogućeg stava oko Dana Republike opravdana stvar. Da nije bilo te deklaracije, mislim da bi se svi olako poigrali sa donošenjem odluka. Ovako mislim da nakon te deklaracije svi, pa čak i najradikalniji dio, ajde da kažem, bošnjačke akademske elite počinje da shvata da je ovo igranje s vatrom i da je pitanje ukidanja Dana Republike Srpske stvar koja može biti presudna. Kuinsko ima pravo da govori, piše, radi šta hoće. Suština je da mi svojim potezima treba da povučemo stvari koje će eliminisati priču o Bosni i Hercegovini kao problem. SNSD ostaje pri deklaraciji o samostalnosti Republike Srpske 2018. godine ako se Republici Srpskoj ne vrate Dejtonska ovlaštenja, poručuje to Milorad Dodik. S druge strane, SDS u svojoj deklaraciji navodi da to neće prihvatiti jer smatraju da se na taj način ugrožava mir radi samostalnosti entiteta koji ne bi bio priznat od međunarodne zajednice. Predsjednik PDP-a Mladen Ivanić naglasio je da deklaracija SNSD-a ne može donijeti boljitak. Mislim da je to njima nametnuto sa strane. Piše da ne treba provoditi referendum o statusu i samostalnosti da ne bi izazvalo neke bezbednosne probleme. Pa to čujemo od Bošnjaka svaki dan.
On upravo govori o tome, prijatelj. Deklaracija SNSD-a je politički dokument i poziva se na politički proces, a ne na neku oruženu i nasilnu borbu. Ne mislim da te deklaracije imaju ikakve posebne, ozbiljne posljedice dugoročno po Republiku. Za mene su važnije one koje su realnije nego one koje nisu. Ja ne mislim da se s time treba igrati i ne mislim da su to stvari zbog kojih koje će donijeti na kraju neki boljitak. Ispršće to sve, posebno tu mislim na deklaraciju SNSD-a, lažno obećanje koje se neće desiti. Prošle godine, baš u ovo vrijeme, Bosna i Hercegovina je doživjela poplave sa katastrofalnim posljedicama, raseljenim porodicama, prihvatnim centrima, uništenim kućama i imanjima. Godinu dana poslije urađeno je mnogo u obnovi uništenih mjesta, no Bosna i Hercegovina još nije spremna za odbranu od prirodnih katastrofa. UN u našoj zemlji trenutno provodi projekte vrijedne više od 100 miliona eura. Nakon majskih poplava prošle godine ukupna šteta od poplava u Bosni i Hercegovini procijenjena je na oko 4 milijarde maraka. Kada se godinu dana poslije sumiraju rezultati, mnogo je urađeno, ali i mnogo ostalo za uraditi. U Maglaju je prošle godine poplavilo oko 1500 kuća, do danas je obnovljeno blizu 650. Općina Bosanski Šamac bila je jedna od najpogođenijih općina tokom poplava. Od 82 planirana projekta obnove, do sada je realizirano oko 60. U ovom momentu 28 miliona maraka je na području opštine Šamac uloženo. Evo, ja sam jutros prije nego što ću krenuti ovamo imao zadnju informaciju da se počelo raditi obalo zaštita na području samog grada. To je nekih 1250 metara obalo zaštite rijeke Bosne, 950 metara rijeke Save. Nije slučajnost što sam ovdje na prvu godišnjicu katastrofalnih poplava koje su zahvatile Bosnu i Hercegovinu i druge zemlje regije. UN sa drugim partnerima rade na pomoći Bosni i Hercegovini i ljudima da stanu na noge nakon prirodnih nesreća, da izgrade vlastitu otpornost i preveniraju katastrofe u budućnosti, da osiguraju egzistenciju, obnove infrastrukture i u buduće uspostave bolji sistem. Sanacija šteta ide direktno preko međunarodnih organizacija, no nedostaju značajna sredstva da bismo vratili stanje na ono prije maja 2014. godine. Stoga će proces oporavka trajati dugo. Iz Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine potvrđena je spremnost institucija Bosne i Hercegovine, entiteta i Brčko distrikta da nastave sa pomoći stanovništvu koje je ugroženo poplavama i klizištima, ali i da jačaju sistem preventivne odbrane od prirodnih nesreća. Glavni tužilac Haškog tribunala Serge Bramertz sastao se sa članovima državnog predsjedništva. U našu zemlju doputovao u okviru priprema za izvještaj o strategiji okončanja rada Haškog tribunala koji će ove godine podnijeti Vijeću sigurnosti. Bramertz će se sastati tokom dvodnevne posjete i sa glavnim tužiocem tužilaštva Bosne i Hercegovine, predsjednicom suda, članovima Visokog sudskog i tužilačkog vijeća te sa predstavnicima udruženja žrtava. A policija Brčkog distrikta jutros uhapsila tri osobe koje se dovode u vezu sa ratnim zločinom nad 11 zarobljenika Vojske Republike Srpske na području sela Bodarište u martu 1993. godine. Uhapšeni su Admir Rizvanović, Smail Omerović i Jasmin Huskanović. U memorialnom centru i šehidskom mezarju Veljaci kod Bratunca klanjena je deveta kolektivna dženaza i obavljen ukop 10 identifikovanih tijela ubijenih bratunačkih Bošnjaka. Dženazu je predvodio Husein Efendija Smajić, zamjenik Reisu Leme Islamske zajednice u našoj zemlji. Najmlađa žrtva Hajrudin Omić imao je 9, a njegov brat Nurdin 11 godina kada su ubijeni. Najstarija danas ukopana žrtva je njihov otac Nurif, koji je na dan likvidacije imao 45 godina. Posmrtni ostaci ovih žrtava pronađeni su u nekoliko masovnih i pojedinačnih grobnica. Prošlo je mnogo godina, ali potajno je postao jedan mali djelić nade da će bar jedan od njih pojaviti se odnekle sasvim slučajno da kaže tu je. Na šehidskom mezaru Veljaci do sada je ukopano 283 tijela žrtava ubijenih 1992. godine. Zvanični podaci govore da je u prvim mjesecima rata 1992. na području općine Bratunac ubijeno 603 civilne osobe. Tragamo još za 280. Imamo i osoba koje su porodice želile da ukopaju na svoja, znači, mezarja. A imamo i onih osoba koji još čekaju da se pronađu. Prema tvrdnjama članova porodica žrtava, počinioci i nalogodavci ovih zločina uglavnom se znaju među bratunačkim Srbima. Neki obavljaju visoke funkcije u lokalnoj i entitetskim institucijama.
U Mezaru i Veljaci na 9 do sada kolektivnih dženaza ukopano je 283, dok je na drugim lokacijama ukopano još 100 identificiranih bratunačkih bošnjačkih žrtava iz minulog rata. Do sada je ekshumirano i identificirano 1689 žrtava zločina. Pored ovih žrtava još uvijek se traga za oko 3000 nestalih Bošnjaka iz Bratunca. Generalni direktor BHRT-a Muhamed Bakarević je podnio neopoziv ostavku zbog zdravstvenih razloga. Za vršioca dužnosti direktora imenovan je njegov pomoćnik Belmin Karamehmedović. Na zajedničkoj konferenciji za novinare poslovodstva BHRT-a i sindikata istaknuto je da niska naplata RTV takse dovodi u pitanje opstanak BHRT-a. Predstoji borba za opstanak BHRT-a. Najveći problem je niska naplata RTV takse. U prva 4 mjeseca ove godine naplaćeno je 600.000 maraka manje RTV takse u odnosu na isti period prošle godine. Sudbinu javnog emitera odredit će parlament Bosne i Hercegovine, kažu iz uprave i sindikata. Zahtjev upravnom odboru RTV sistema da se realizuje odluka o naplati RTV takse putem računa za struju. Da se krene u akciju, u pregovore sa političkim predstavnicima koji kontrolišu rad elektroprivreda i sa direktorima elektroprivreda kako bi se mogli napraviti komercijalni ugovori. Trenutno su na snazi komercijalni ugovori sa telekom operaterima, a rezultat toga je da je naplativost RTV takse ispod 50%, naglašava Bakarević. Da zamolimo i zatražimo i zahtijevamo, upotrijebite riječ koju hoćete, od parlamentaraca da se pozabave nama, da formiraju jednu ad hoc komisiju koja bi se pozabavila našom budućnošću. Mi smo sad dobili neko disanje na škrge do kraja godine, ali to za ove ljude koji rade ovdje nije dovoljno. Smanjili smo i troškove programa, i troškove dnevnica, i svi ostali troškova i nemamo više prostora. Od parlamentaraca traže usklađivanje entitetskih sa državnim zakonima. Reforma javnog RTV emitovanja je uslov koji je Bosna i Hercegovina prihvatila na putu naše zemlje prema Evropskoj uniji. Ako se stanje u BHRT-u ne riješi, u problemu će se naći 950 uposlenika ove firme, ističu iz sindikata. Odmah nakon preskonferencije Muhamed Bakarević podnio je ostavku na mjesto direktora BHRT-a iz zdravstvenih razloga. Novi snažan potres uzdrmao je Nepal. Epicentar je bio 82 km od Katmandua. Prema prvim podacima seizmoloških službi, magnituda potresa bila između 7,1 i 7,4 stepena po Richteru. Najmanje 34 osobe su poginule, a više od 300 povrijeđeno. Vrijeme sutra sunčano uz malo odumjerenu oblačnost. Poslije podne se očekuje prolazno povećanje oblačnosti sa zapada. Jutarnja temperatura između 7 i 12, na jugu do 16, a najviša dnevna između 23 i 28 stepeni.